Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma'alamtena innaka antal alimul hakeem. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima alamtena wa zidna ilman ya Rabbil Alameen. Uz Allahovu dozvolu večeras ćemo progovoriti nekoliko riječi o bitnoj temi za sve nas. Ove teme smo potrebni prije svega što Allah subhanahu wa ta'ala za njeno praktikovanje, sprovođenje u praksu obećava ogromnu nagradu. S druge strane, ukoliko se zapostavi praksa, o čemu ćemo večeras govoriti, vrlo lahko čovjek može izgubiti tu nagradu i na drugoj strani zaraditi grijeh. I to opasan grijeh, koji može da bude prepreka njegovog ulaska u džennet. Zatim, potrebni smo ove teme jer je ona naša svakodnevnica. Svakodnevno smo potrebni da se susrećemo sa određenim osobama o kojima večeras govorimo. A to je naša rodbina. Kako da se ophodimo spram naše rodbine? Šta znači održavati rodbinske veze? Da li znači otići svojoj majci, svome babi jedan put u sedmici ili tetki, jedan put u mjesecu ili slično? Danas ne trebamo bježati od naše stvarnosti, ima svakakve rodbine. Oni jesu naša rodbina. Međutim, daleko su od vjere. Pa kako, da li sa njima održavati rodbinske veze? Ne dozvoljavaju nam da im dođemo u kuću, da ih posjetimo, je li to znači kidanje rodbinske veze s njima i sl. S kojom je to rodbinom obaveza održavati veze, ukoliko se zapostave veze s njom, da smo griješni, a s kojom je rodbinom lijepo, pohvaljeno, preporučeno održavati veze? O tome, ako Bog da večeras govori. Prije svega, pod održavanjem rodbinskih veza ne misli se samo na zijaret, na posjetu, već pod održavanjem rodbinskih veza misli se na činjenje svake moguće koristi svojoj rodbini. Da nastojiš da doprineseš svaku moguću korist svojoj rodbini i da od nje odagnaš svaku moguću štetu. Pod održavanjem rodbinskih veza misli se, pod tim se podrazumijeva, činjenje svake moguće koristi. Da budeš u hizmetu što je god moguće više svojoj rodbini i da od nje odagnaš što je god moguće više štete. I na drugoj strani, pod kidanjem rodbinskih veza, misli se zapostavljanje činjenja dobra svojoj rodbini. Zapostavljanje doprinošenja koristi svojoj rodbini i na drugoj strani, dakle, jeli činjenje štete rodbini. Pa shodno ovome imamo tri kategorije ljudi na dunjaluku kada je riječ o održavanju rodbinskih veza. Dakle, oni koji nastoje da na spomenuti način održavaju rodbinske veze, koji nastoje da je što je god moguće više čine koristi svojoj rodbini i od nje odagnaju štetu. Imamo druge koji kidaju rodbinske veze, koji ne čine im dobro, naprotiv, čine štetu, čine zlo svojoj rodbini. I imamo treću kategoriju ljudi koja ne čini dobro svojoj rodbini dok joj ne bude učinjeno dobro od strane rodbine. Neće koristiti svojoj rodbini sve dok oni njega ne okoriste, neće sačuvati ih zla sve dok on ne bude sačuvan zla s njihove strane. I slično, što se ne smatra, održavanjem rodbinskih veza. To se ne smatra održavanje rodbinskih veza, jer je dakle to održavanje za uzvrat. A pod održavanje rodbinskih veza misli se da nastoji što je god moguće više, ne tražeći ništa za uzvrat, ne gledajući na njihov odnos, da im činiš korist i da od njih odagnaš štetu. I svi islamski učenjaci su složni, bez izuzetka, da je održavanje rodbinskih veza obaveza. Održavati vezu sa rodbinom je obaveza, vađib.
I u tome se ne razilaze ni jedan od islamskih učenjaka. Naprotiv, mnogi od njih spominju i džma, jednoglasno mišljenje, jednoglasan stav islamskih učenjaka. Razlikuju se jedino kada, s kojom rodbinom treba više obaveznije dakle održavati rodbinske veze, a s kojom je rodbinom to preporučeno lijepo pohvalno. Kada, u kojim situacijama, na koji način je obaveza da održiš vezu, a u drugim situacijama je pohvalno. Ima rodbine, jedni su imućni, drugi su siromašni, fukara. Pa je obaveza pomoći te siromašne. Tada je obaveza na takav način održavati vezu s njima, da ih pomogneš, da im ispuniš njihovu potrebu. Roditelji potrebni fizičko, da im dakle pomogneš, tada najbolji način održavanja rodbinskih veza jeste da ih fizički pomogneš, da ih financijski pomogneš i sl. Dakle, zavisno od potrebe rodbine. Došli su brojni kur'anski ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala podcrtava pravo rodbine i naređuje nam da im činimo svaki vid dobročinstva, bez izuzetka. Sve ono što je dobro, što je šerijat okarakterisao dobrim, obaveza je to činiti rodbine. Brojni kur'anski ajeti. I Allah dželle veala je isto bio propisivao i prethodnim narodima. Rodbina, rodbina. Ima dakle poseban stepen u našoj vjeri. Pa Allah dželle veala kaže u suri Al-Baqare 83. ajetu: "وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى". I sjetite se kada smo uzeli od Benu Israila čvrst ugovor da ćete obožavati samo Allaha subhanahu wa ta'ala, nikoga drugog. I da ćete činiti svaki vid dobročinstva svojim roditeljima, odmah na drugom mjestu svojoj rodbini. Zatim se spominju siromasi, zatim se spominju jetini, siročadi i drugi, putnici i namjernici. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 177. ajetu sure Al-Baqare: Lejse l'birre en tuvallu vujuhekum qibel el mešriki wal magrib. Nije dobročinstvo u tome da se okrećete svojim licima prema istoku i prema zapadu. Walakinne l'birre men amene billahi wal jevmi l'akhiri wal melaiketi wal kitabi wal nebi wa atel mala ala hubbihi ve vil kurba. Nije dobročinstvo u tome da se okrećete prema istoku i prema zapadu, već je dobročinstvo da vjerujete u Allaha, da vjerujete u posljednji dan, da vjerujete u meleke, da vjerujete u knjige, da vjerujete u vjerovjesnike i da dajete od svoga imetka koji vam je drag svojoj rodbini. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 215. ajetu sure Al-Baqare: يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلْ مَا أَنْفَقْتُمْ فَلِلْوَالِدَيْنِ وَلْأَقْرَبِينَ. Pitaju te šta ćemo udjeljivati, šta da udjeljuju. Reci, što god udjelite dobro, ali prvo roditeljima, zatim rodbina. Odmah rodbina se spominje. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anfal 75. ajetu: وَأُولُوا الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ. A rodbina su po Allahovoj knjizi jedni drugima najpreči. Pa često slušamo kur'anski ajet: إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى. Doista Allah naređuje pravednost, naređuje dobročinstvo, naređuje da se da pravo svakome, da se da pravo rodbini. Pa kaže u suri Al-Isra: wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. I ti dadni pravo svojoj rodbini, siromahu. I brojni drugi kur'anski ajeti u kojima se spominje rodbina i obaveza činjenja njoj dobročinstva, obaveza poštivanja njenog prava. Hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam pogotovo govore o tome. Na jednoj strani jasno podcrtavaju, oslikavaju vrijednost održavanja rodbinskih veza i na drugoj strani je li opasno zapostavljanje rodbinskih veza. Pa, stoji u hadisu Ebu Ejuba el-Ensarije, radijallahu ta'ala, da je jedan čovjek došao i zatražio od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, da mu ukaže na djelo koje će ga uvesti u džennet. Svi smo potrebni takvog djela. I svi smo potrebni da nekoga upitamo za slično djelo. Šta da činim u ovim burnim vremenima, vremenima smutnji i iskušenja? Čega da se pridržavam, inšallahu teala, kako bi se mogao nadati ulasku u džennet? Pa kaže čovjek: Allahov poslanik, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet.
Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, nemoj obožavati nikoga drugog mimo Allaha. Samo Allaha obožavaj i nikoga drugog mimo njega. Obavljaj namaz, izdvajaj zekat i održavaj rodbinske veze. Ne obožavaj nikoga drugog mimo Allaha. Samo Allaha obožavaj i nikoga mu ne smatraj ravnim. Obavljaj namaz, izdvajaj zekat i održavaj rodbinske veze. Ući ćeš u džennet sigurno. Zatim Ajša radijallahu ta'ala anha kaže da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, rodbinska veza je pričvršćena za arš milostivog. I kaže: men wasalani wasalahu Allah, wa men qata'ani qata'ahu Allah. Dovi, neka Allah subhanahu wa ta'ala sastavi, spoji sa sobom, neka održava vezu s onim koji bude održavao vezu sa mnom. I neka Allah prekine vezu s onim koji bude prekidao vezu sa mnom. Rodbinska veza zakačena je za arš i govori: neka Allah održi vezu s onim koji bude održavao vezu sa mnom. I neka prekine vezu s onim koji bude prekinuo vezu sa mnom. Ovaj hadis ima brojni rivajete, brojni citate. U jednom od tih citata rivajeta stoji da Allah dželle veala kada je stvorio stvorenja, stvorio je rodbinsku vezu i njeno ime izveo iz svoga imena. Rodbinska veza na arapskom jeziku kaže se Ar-Rahim. Allah dželle veala Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahim. I slično Ar-Rahim spominje se jeli i maternica žene. I to je ta dakle rodbina koja izlazi iz jeli od žene. Pa se kaže da su rodbina dakle uglavnom oni koji potiču jeli od jedne žene. Pa Allah dželle veala izveo njeno ime iz svoga imena i rekao je, upitao: jesi li zadovoljna da održavam vezu s onim koji bude održavao vezu s tobom i da prekinem vezu s onim koji bude prekidao vezu s tobom? Pa je rekla: svakako. Pa je rekao: to ti pripada. Ko bude održavao vezu s tobom, ja ću održavati vezu s njim. I ko bude prekinuo vezu s tobom, ja ću prekinuti vezu s njim. Zatim je došlo u hadisu Abu Dharra radijallahu ta'ala da je rekao: oporučio mi je moj prisni prijatelj, Allahov poslanik alihi salatu sam, da se ne bojim ničijeg prigovora. Da kažem istinu, da se na tom putu ne bojim ničijeg prigovora i da održavam vezu s rodbinom, makar ona prekinula vezu sa mnom. I da održavam vezu s rodbinom, makar se oni okrenuli od mene. U hadisu Anasa ibn Malika radijallahu ta'ala stoji da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: koga raduje da mu se produži život i da mu se poveća rizik, obskrba, neka održava rodbinske veze. Koga raduje da mu se produži život i da mu se poveća rizik, neka održava rodbinske veze. Poznato vam je tumačenje ovog i sličnih hadisa. Kada se kaže ko želi da mu se produži život, pa jedni kažu: šta se podrazumijeva pod ovim riječima da mu se produži život? Zar je moguće da se čovjek produži život, da mu bude određeno toliko, a da čini neka djela, posegne za nekim djelima, razlozima, pa da mu se život doista poveća? Jedni islamski učenjaci kažu da se pod ovim riječima misli da mu se dadne bereketa u životu, pa da, što obično drugi za 50 godina urade ili za 70 godina uradi, on uradi za 30 godina. Allah mu dadne bereketa. U kratkom životnom vijeku uradi što drugi urade jeli, u 70-80 godina. Jedni islamski učenjaci to kažu. Dok na drugoj strani drugi, među kojima je i šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, kaže: doista produžava mu se životni vijek. Produžava mu se život. Jer postoji nekoliko vrsta pisanja kadera, odredbe, sudbine, među kojima je čovjekov životni vijek, ajal, smrt, kada će umriti. Samo jedno pisanje se ne mijenja, a to je ono što je zapisano u levhi mahfuzu. Ono što je zapisano u levhi mahfuzu, to se ne mijenja. Sve ostalo moguće je da se promijeni. A najčešće je dakle ono što je zabilježeno u materici majke. Kada se napuni 4 mjeseca djetetu, ili u stomaku, plodu, kada se napuni 4 mjeseca, onda Allah dželle veala pošalje meleka, udahne mu dušu i naredi meleku da zapiše određene stvari, ili što će biti određeno između ostalog i smrt.
Pa kaže, moguće je da se to promijeni. Bude mu zapisano, jer melek ne zna, bude mu zapisano. Allah kaže, zapiši da će biti toliko i toliko. Međutim, u Levhi Mahfuzu je također zapisano da će biti toliko i toliko, ali će čovjek činiti ta djela koja produžavaju njegov životni vijek, pa će živjeti 70 godina. Šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala kaže da ovaj i slični hadisi doista govore o produžetku čovjekovog života. I hadisi su sve vjerodostojni. U hadisu Abdullah ibn Selama, koji je, kao što je poznato, bio jehud, bio židov, prije nego li je Allahov poslanik alejhi selam došao u Medinu, poslao je svoju braću. Kada je došao u Medinu, Allahov poslanik alejhi selam slao je svoju braću da ga vide ko je, šta je, da mu donesu vijesti, je li doista on vjerovjesnik ili ne, nije se mogao da smiri, pa je on otišao lično da vidi i čuje Allahov poslanika alejhi selam. Čim ga je vidio, kaže, ovo nije lice lažljivca. Čim ga je vidio? I tada je čuo prve riječi koje je rekao Allahov poslanik alejhi selam stanovnicima Medine. Allahov poslanik alejhi selam sa Ebu Bekrom na jahalicama, prve riječi koje upućuje, koje govori, jesu bile, o ljudi, širite selam. Hranite gladne, potrebne. Održavajte rodbinske veze i klanjajte noću dok drugi spavaju, ući ćete u džennet sigurno. O ljudi, širite selam, širite mir, širite zaštitu. Hranite potrebne, gladne i održavajte rodbinske veze, ući ćete i klanjajte noću dok drugi spavaju, ući ćete u džennet sigurni, jeli, i spokojno. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala prenosi se da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka održava rodbinske veze. I ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka održava rodbinske veze. Ako tvrdimo da vjerujemo Allaha subhanahu wa ta'ala i da vjerujemo u posljednji dan, u sudnji dan koji će doći i nakon kojeg ćemo izaći pred Allaha dželle veala, ako vjerujemo i pripremamo se za to, onda jedno dijelo koje posebno dokazuje naš iman i dokazuje naše pripremanje za sudnji dan, to jest da njime očekujemo na sudnjem danu ogromnu nagradu, jeste održavanje rodbinskih veza. Jeste održavanje rodbinskih veza. Zatim, u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala također stoji da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, svakog četvrtka izdižu se ljudska djela i izlažu pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Izdižu se i izlažu pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Izuzev onoga koji kida rodbinske veze. Njegova djela se ne primaju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovaj hadis ima i druge rivajete gdje se spominju i druge osobe. Jel? Svakako nevjernik i oni dakle koji su u zavadi također. Jednom od predanja rivajeta spominju se dvojica braće koji su u zavadi, pa se njihova djela ne izdižu i ne primaju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Hadisu Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma došlo je da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, u džennet neće ući onaj koji kida veze. Onaj koji kida veze. Pa jedan od prenosilaca, u lancu prenosilaca Sufjan ibn Ujene koji prenosi ovaj hadis kaže onaj koji kida rodbinske veze. Ovdje pod ovim riječima onaj koji kida veze misli se na onoga koji kida rodbinske veze. Dakle, hadisi na jednoj strani obveseljavaju one koji budu održavali rodbinske veze, Allah će održavati vezu s njima. Ući će u džennet, to je djelo koje vodi ih do dženneta. Na drugoj strani oni koji zapostave održavanje rodbinskih veza, jeli, to će biti prepreka njihovog ulaska u džennet. Koja je to rodbina s kojom je obaveza održavati vezu? Obaveza. Ako budeš održavao, možeš se nadati ovoj nagradi. Ne budeš li održavao vezu s njima, možeš očekivati da budeš kažnjen na spomenuti način. Islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Koja je to rodbina s kojom je obaveza održavati vezu? Pa Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala bio je stava da su to sve osobe koje su jedni drugima mahremi. Obaveza održavati vezu sa rodbinom jeste ona skupina ljudi kojoj smo mi ili oni nama mahremi. To jest, ukoliko bi neko od njih bila ženska osoba, ti si muško, ne možete se uzeti, ne možete se oženiti. To je rodbinska veza.
Po Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, to je rodbina s kojom je obaveza održavati veze. Znači, muškarci, žene, toliko su dakle bliski, jeli, ta njihova koljena, jeli, blizu su, toliko da ne mogu stupiti u bračnu zajednicu. A to su, jeli, djeca tvoja, brat, sestra i njihova djeca, babo, majka svakako, djed, njena, jeli, gore. Tvoja djeca i njihova djeca, brat, sestra i njihova djeca. To je dakle ono što se ne može ženiti. Amidža, tetka, dajđa, to je. Već amidžišna, tečišna ne ulazi dakle u rodbinu sa kojom je obaveza održavati rodbinske veze. Po Ebu Hanifi, rahimahullah. Dakle, sin, kćerka i njihova djeca, obaveza. Brat, sestra i njihova djeca, obaveza. Babo, majka, obaveza. Djed, nena, obaveza. Zatim, amidža, dajđa, tetka, s jedne i sa druge strane, obaveza. To je rodbina s kojom je obaveza održavati vezu po Ebu Hanifi, rahimahullahu ta'ala. Drugi islam, drugi stav kojeg zastupaju određeni islamski učenjaci jeste da se pod rodbinom podrazumijeva samo oni koji se nasljeđuju. Samo oni koji se nasljeđuju. Što bi bilo teško za prihvatiti. Jer tada u tom slučaju ispada tetka. Tetka. A poznato nam je iz drugog hadisa da je tetka, da je tetka na stepenu majke. Onaj koji nema majku, njemu je tetka kao majka. Njemu je tetka kao majka. Jer Allah najbolje zna tetka s majčine strane. Tetka s majčine strane. Ali ukoliko bi se reklo oni koji nasljeđuju, onda bi dakle tetka jeli, ispala iz tog kruga nasljednika. Tako da bi se ovo mišljenje jeli, moralo odbaciti. Treće mišljenje jeste da se u rodbinu ubraja svako onaj koji je rođak i po ocu i po majci. I po ocu i po majci. Dakle, i ovo je najšire mišljenje. Allah najbolje zna, dakle, prvo mišljenje jeste da je ta skupina ljudi koji su mahrami jedni drugima, koji ne mogu stupiti u bračnu zajednicu ukoliko je jedno muško, a drugo žensko, jeli, da su to rodbina s kojom je obaveza održavati rodbinske veze. Ukoliko se ne bi održavale veze s tim jeli, ljudima, s tom kategorijom ljudi, onda bismo bili itekako griješni kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Na koji način se održavaju rodbinske veze? Kada i kako? Na koji način se održavaju rodbinske veze? Nema u šerijatu da je određeno kada održavati rodbinsku vezu. Da je određeno vrijeme. U toliko i toliko moraš otići tetke. Moraš otići amiči. Moraš, ne znam, dajči i slično. Moraš, jeli, biti kod ovog ili kod onog kroz određeni period. Nigdje, dakle, nema u šerijatu, ali zato se kaže, poznato pravilo, sve ono što nije definisano šerijatom, što šerijat nije ograničio, vraća se na običaj mjesta gdje živiš. Vraća se na običaj mjesta gdje živiš. Pa ako se u vašem mjestu smatra, ukoliko ne odeš, ne znam, tetki mjesec dana, da će ona naljutiti, da će, jeli, mislite da je prekinuta među vama, da je prekinuta veza, onda dakle, Allah najbolje zna, dakle, po tome se i kaže da je obaveza otići tetki ili češće, prije nego li istekne mjesec dana i slično. Dakle, ono što nije ograničeno šerijetom vraća se na običaj mjesta, jeli vremena, podneblja, gdje živimo. Kako, na koji način se održavaju rodbinske veze? Jeli? Prije svega zijaretom, svakako. Prije svega zijaretom. Zašto? Zato što kada posjetimo svoju rodbinu, upoznaćemo se sa mnogo čim drugim što je također od vidova održavanja rodbinskih veza. Kada posjetimo rodbinu, vidit ćemo i kako je njihovo stanje, u prilici smo direktno da ih pitamo za njihovo stanje i da čujemo od njih kako je, jesu li potrebni, ako možemo odmah ih pomognemo i slično. Zato se kaže na prvom mjestu svakako pod održavanjem rodbinskih veza misli se na zijare, to je dakle da im odemo, da ih posjetimo u mjestu gdje žive. Zatim da ih pozovemo sebi i da ih ugostimo. Čuli smo, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan neka ugosti svoga gosta. Općenito, kogod da ti dođe, a rodbina koja nam je tako blizu, ona dakle ima najveće pravo na to. Zatim da se raspitujemo o njihovom stanju. Ako ne možemo da odemo, da ih posjetimo ili iz određenih razloga pristup njima je zabranjen,
da se raspitujemo o njihovom stanju, možemo nazvati telefonom, možemo poslati poruku, možemo internetom kontaktirati s njima, jeli možemo ih poselamiti preko nekoga drugog, raspitati se za njihovo stanje preko nekoga drugog, ne znam, komšija, vidimo se sa komšijom naše rodbine, da priupitamo njega za njihovo stanje i slično. Da ih materijalno pomažemo ako su potrebni toga. Ako su potrebni, da ih pomažemo i da to nijetimo kao sadaku. Ako su potrebni, u teškoj su situaciji, da ih pomognemo i kada ih pomognemo, da to nijetimo kao sadaku. Ukoliko nisu potrebni, da im opet dajemo i da to nijetimo kao hediju, kao poklon. Zašto sadaka? Zato što je došlo u hadisu, sadaka data nekome drugom, koji nam nije od rodbine, je samo sadaka. Dok ukoliko dadnemo sadaku svojoj rodbini, dakle potrebni su, i mi im dadnemo, pomognemo ih, to je i sadaka i održavanje rodbinskih veza. I to posebno održavanje rodbinskih veza. Ponekada, kao što smo čuli, obaveza na takav način da održavamo rodbinske veze. A došlo je dakle u drugom hadisu, tehadu, tehabu. Dajte poklone jedni drugima pa ćete se voljeti. Pa ćete se voljeti. Kod nas dakle, zna, ali rodbina, jeli, kod nas zapostavljeno. Hajde što moram svaki put nositi, hajde ne moram. Jeli. Ne moraš ti nešto mnogo i ne treba nešto mnogo. Nekad se odnese mnogo pa opteretiš ga, mora i on tebi, a i ti kažeš sad sam ti odnio, neću nikad više da nije tako slično. I tako se dakle zapostavljaju rodbinske veze. Kod nas se kaže, prelijepo, jeli, u našem narodu ne gleda se poklonu u zube. Bitno je da dadneš bilo šta. Da dadneš bilo šta. Ako bude prilike, Allah nas poživi, dadne zdravlje, kada budemo govorili o komšijama, isto. Allahov poslanik, alejhi selam, kako naređuje ženama, ashabikama, da daju svojim komšincama. Da daju poklone svojim komšincama, makar se od tog poklona ništa ona ne mogla ni okoristiti. Kaže, nemojte zapostavljati ništa od dobročinstva, pa makar da date svojoj komšinci ovčji papak. Od toga, kaže Ibn Hadžar, teško da se može šta okoristiti. A ovaj hadis je dokaz da ne treba ništa zapostavljati od dobročinstva, makar da damo hediju, poklon koji se dotična osoba neće plaho koristiti. Zašto? Zato što se isto tako opet kaže kod nas u narodu, nije zahvalan na tovar onaj koji nije zahvalan na orah. Kad daš nešto malo, zahvalan je na tome. I to je dakle izraz poštovanja. Na takav način jeli, daješ mu do znanja da ga poštuješ kada mu daješ. Pa na takav način dakle trebamo održavati rodbinski odnos. Svakako da poštujemo starije u našoj rodbini, djeda, njenu, amiđe, tetke, jeli slično, prije svega jeli svoje roditelje, da poštujemo starije, da budemo milostivi prema mlađima, jeli, da poznajemo pravo svih njih. Da učestvujemo s njima u njihovim radosnim trenucima. Kada ostvare nekakav uspjeh, da im čestitamo, da se i mi radujemo njihovom uspjehu, iako je to danas teško, ali tako, teško je doživjeti tuđi uspjeh. Jedino priželjkujemo svoj uspjeh, a? Jeli, kada čujemo da su drugi ostvarili uspjeh, teško većini pada. Nažalost, muslimani, hased, zavist ih izgara. Da učestvujemo s njima u radosnim situacijama i da također se suosjećamo s njima u žalosnim, teškim situacijama. Ukoliko izgube bližeg člana porodice, da suosjećamo se s njima i slično. Da ih obilazimo kada su bolesni, da ih obiđemo. Ovo trebamo jeli činiti spram svakog muslimana, pogotovo rodbina koja nam je bliža i koja ima veće pravo kod nas od drugih muslimana. Kada umru, da im odemo, klanjamo dženazu, da ih ispratimo do kabora, jeli i slično. Da se odazovemo njihovom pozivu kada nas pozovu. Kao što vam je poznato, došlo je 6 je prava svakog muslimana kod svakog drugog muslimana. I spominje se kada te pozove da mu se odazoveš. Musliman, a pogotovo rodbina. Kada te pozove, da joj se odazoveš. Zatim da očistimo svoja prsa od mržnje i zavisti prema njima. Da ne zavidimo svojoj rodbini, da im ne mrzimo. Da dovimo za njih u svemu što je dobro za njih. Da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala da im dadne ono što je dobro za njih. Kada nam je naređeno sve ovo,
da na ovakav način postupamo sprem svoje rodbine, onda zasigurno pozivati ih vjeri je najveća obaveza. Popravljanje njihovog ahireta je onda najveća naša obaveza. Kad nam je naređeno da ih pomognemo financijski, da ih pomognemo materijalno, fizički i kako već, onda da ih pozovemo u islam, da ih pozovemo na pravi put, da ih pozovemo, jeli Allahove vjeri, onda nam je to zasigurno još veća obaveza. Zatim, ako smo uticajni ili ako poznajemo metodu, način, mogućnost, neko u našoj rodbini je zavađen, rodbina je zavađena, što zna se često desiti kod diobe nakon oca, nakon djeda, nakon majke, nakon nene, kada se dijeli imetak, onda često se znaju zavratove hvatati. Pa ako smo mi od uticaja, da ih pomirimo, to je nam obaveza. Da ih pomirimo i na takav način nastojimo održati vezu sa rodbinom. Od prilike i kroz spomenute hadise i ajete mogli smo zaključiti koje su koristi održavanja rodbinskih veza. Koje su koristi održavanja rodbinskih veza? Pa, čuli smo, od održavanja rodbinskih veza, jedna od koristi održavanja rodbinskih veza jeste i održavanje veze sa Allahom. Onaj koji želi da održava vezu sa Allahom i da Allah održi vezu s njim, na njemu je da održava vezu sa svojom rodbinom. Kao što je došlo da rodbina dovi, ko bude održavao vezu sa mnom, neka Allah održi vezu s njim. I ko bude kidao vezu sa mnom, neka Allah prekine vezu s njim. I također je Allah rekao u hadisi kuću, jesi li zadovoljna da održavam vezu s onim koji bude održavao vezu s tobom i da prekinem vezu s onim koji bude prekidao vezu s tobom. Zatim, održavanje rodbinskih veza, čuli smo u hadisu Ebu Ejuba el-Ensarija, razlog je ulaska u džennet. Razlog je ulaska u džennet, o čemu trebamo razmišljati i na što se trebamo posticati. Naš uglavnom današnji govor kruži oko dunjaluka. Rijetko ko govori o ahiretu, rijetko ko govori o džennetu i džehennemu. Spomen dženneta i džehennema postao nam beznačaj. Rijetki su oni koji nas postiču jeli, i bude nam ambicije prema džennetu. Zatim, održavanjem rodbinskih veza mi se odazivamo Allahove subhanahu wa ta'ala naredbi. Odazivamo se Allahove subhanahu wa ta'ala naredbi. Čuli smo u brojnim ajetima da Allah naređuje da održavamo veze s rodbinom. Da Allah naređuje da damo pravo svojoj rodbini. Zatim, također, Allahov poslanik alejhi selam poručuje svojim ashabima održavanje rodbinskih veza. Pa mi, dakle, također poštujemo i ispoštivamo tu oporuku Allahovog poslanika alejhi salatu selam. Zatim, to je jasan dokaz našeg imana, vjere u Allaha subhanahu wa ta'ala i vjere u posljednji dan. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, fel jesil rahimahu, neka održava rodbinske veze. Održavanje rodbinskih veza jedno je od Allahu najdražih dijela. Održavanje rodbinskih veza jedno je od Allahu najdražih dijela. Došao je čovjek i upitao Allahovog poslanika alihi salatu sam, ejul amali ahabu ila Allah. Koja su to dijela najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala? Pa je rekao Allahov poslanika alihi salatu sam, da vjeruješ u Allah, el imanu billah. Vjeru u Allah, imanu Allah. Kaže, ko je nakon toga? Pa je rekao, tum siletu rahim. Nakon toga održavanje rodbinskih veza. Odma, na drugom mjestu. Allahu najdraže dijelo, održavanje rodbinskih veza. Koji nakon toga, kaže, naređivanje činjenja dobrih djela, da se čine dobra djela i da se ostave loša djela. Pa čovjek pita, a koja su to najgora djela Allahov poslanice? Pa kaže, širk. Da Allahu smatraš nekoga ravnim, da Allahu smatraš nekoga sličnim. Koji nakon toga, kaže, kidanje rodbinskih veza. Koji nakon toga, traženje da se čine zla, loša djela, a da se ostavljaju dobra djela. Zatim, rodbinska veza će svjedočiti na sudnjem danu svima onima koji su je održavali. Rodbina će svjedočiti na sudnjem danu svima onima koji su održavali vezu s njom i svjedočit će protiv onih koji su kidali vezu s njom. Pa stoji u hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, sve jedna rodbina ili svaka rodbina na sudnjem danu će biti ispred, dakle, onoga koji je trebao da održava vezu s njom. Pa će posvjedočiti onome koji je doista održavao vezu s njom i posvjedočit će protiv onoga koji je kidao vezu s njom. Čuli smo održavanje rodbinskih veza, razlog je bereketa
u životu i imetku ili razlog je produžetka života, a sve jedan od nas, bez izuzetka, volio bi i želio bi da živi i nadživi i da ima i ima. Složit ćemo se, rijetki su oni koji bi, jel, rekli ne treba, dosta je mene, ne treba mene, da mi je i ovo, ha, da pojedem u rahatluku. Rijetki su ti i volili bi mnogi od nas da živimo i nadživimo mnoge, mnoge druge. Evo dakle puta, načina kako da to ostvarimo uz Allahovu dozvolu. Održavanje rodbinskih veza požuruje nagradu od Allaha još na dunjaluku. I zapostavljanje rodbinskih veza, kidanje rodbinskih veza, narušavanje rodbinskih veza požuruje kaznu još na dunjaluku. Došlo je u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, nema ni jedne pokornosti ili nema ni jednog dobrog djela da se za njega brže biva nagrađen kao što je održavanje rodbinskih veza. I nema ni jednog lošeg djela da se za njega biva brže kažnjen od kidanja rodbinskih veza. Pa je za održavanje rodbinskih veza očekivati da budemo što prije nagrađeni na spomenuti način kako da održavamo rodbinske veze. A onaj koji se poigra, pa bude kidao rodbinske veze, neka očekuje da bude kažnjen. Održavanje rodbinskih veza razlog je uspostavljanja ljubavi među rodbinom. Zasigurno, kada budemo održavali rodbinske veze na spomenuti način, da nastojimo što je god moguće više da koristimo svoju rodbinu i da od nje odagnamo što je god moguće više štete, zla, zasigurno ćemo se voljeti. I zasigurno ćemo biti voljeni i prihvaćeni od te rodbine. A došlo je u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala an, također da je rekao Allahov poslanik alejhi salacom, doista je održavanje rodbinskih veza razlog ljubavi među rodbinom i razlog povećanja imetka, jel, bereketa u imetku. Čuli smo, onaj koji kida rodbinske veze, taj neće ući u džennet. La yadkhulul džennete qattat. U džennet neće ući onaj koji kida rodbinske veze ili katija. I ne primaju se djela onoga koji kida rodbinske veze. Koji zapostavlja svoju rodbinu, njegova djela se ne izdižu i ne primaju se kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Neki od vidova zapostavljanja rodbinskih veza. Kako ljudi zapostavljaju, narušavaju vezu sa svojom rodbinom, da se upoznamo, da bismo bili od toga najdalji. Pa zapostavljanje, davanje sadake svojoj potrebnoj rodbini. Dakle, rodbini koja je potrebna te sadake. Mnogo je porodica među kojima ima imućnih, ima siromaha, ali počesto ti siromasi bivaju potpomognuti od nekoga stranog. Ne dakle od ovog imućnog. Boji se da će okrniti tamo koju hiljadu što će mu pomoći. Pa obično takvi koji su imućni i ne odlaze, ne obilaze svoju rodbinu koja je siromašna. Boje se, niti izovu sebi, boje se ako dođu u kontakt s njima, bit će zatraženo od njih, pa će im morati, jeli, dati i slično. Zatim, zapostavljanje davanja poklona. Zna se desiti i kod nas, praktičara, jeli, bojimo se da se ovo neće pogrešno razumjeti. Ako mu dadnem ja, ne znam, novčano ili dadnem mu nešto drugo, jeli, da će se uvrijediti. Ne, dakle, trebamo podučavati se i posticati jedni druge da dajemo poklone. Tamo iz ćoška, jel, posebno dolazi inicijativa. Da dajemo jedni drugima poklone. Da bismo se, jeli, na takav način voljali. Jer smo danas potrebni, jeli, jedinstva, potrebni sloge, potrebni ljubavi, potrebni međusobnog potpomaganja. Allah najbolje zna više nego li smo bili u potrebi za tim ranije. Često zna biti razlog, jeli, ili način zapostavljanja rodbinskih veza, udaljenost. Ili nismo dugo, dugo vremena išli svojoj rodbini, pa teško, pa nikako taj prvi korak da, jeli, napravimo. Nesuosjećanje sa svojom rodbinom, jeli, u njihovim i radosnim i žalosnim trenucima, neodazivanje na njihov poziv, održavanje veze samo ako oni održavaju vezu s nama, čiji je red da dođe tvoj ili moj, kome treba da dođe, na to gledamo. Ne gledamo, dakle, da odemo, da upoznamo stanje svoje rodbine, da ako možemo da im, jeli, pomognemo i slično. A došlo je u hadisu Allahovog poslanika, alihi salacom, ne održava vezu onaj koji traži za uzvrat, da se održi veza, da se održi veza s njim, već održava vezu onaj koji kada rodbina vezu s njim prekine. Onaj koji održava vezu sa svojom rodbinom jeste onaj kada, jeli, rodbina prekine vezu s njim, a on nastoji da je održi. Jeli, svakako, jeli, zapostavljanje podučavanja svoje rodbine vjeri.
da postavljanja ili podučavanja rodbine i vjeri na bilo koji način, mislim da smo u mogućnosti, da ne bismo trebali bježati od toga, niti se stiditi. Najveća i najbolja pomoć jeste ta pomoć gdje popravljamo vjeru drugih. Možda to oni ne shvataju, ali prije ili kasnije će shvatiti da ono što je razlog njihovog uspjeha i na dunjalku i na ahiretu jeste vjera. Da od vjere ovisi i dunjalku i ahiret. Šta je imao i šta će naći jeli na ahiretu od svoga dunjalka ako ne nađe Allaha u sebe? Ništa. Da je imao dvorce i tvorce. Ako nije čuvao Allaha na dunjalku, nije čuvao Allahove granice, otiće kao što sve i jedan odlazi sa dunjalka. Spuštenih ruku, na tabutu, u dva komada ili tri komada platna i to je sve. Sutra od toga svog imetka neće imati ništa, naprotiv, pržit će se njime. Znači, onaj koji nađe Allaha u sebe sutra na ahiretu, šta je izgubio? Šta je izgubio? Živio kao siroma, provlačio se iz godine u godinu, ali čuvao Allah. Bio Allahu na sežde. Zahvalan bio Allahu. Bio pokoran Allahu. Sutra kada sretne Allaha u sebe, nimalo se neće žaliti na svoj provedeni život na dunjaluku. Ja. Zasigurno je li dijelenje rodbine, huškanje jedne protiv drugih je prisutno među nama, je li muslimanima, nažalost, je li, znači, počesto je li do toga dolazi nakon, je li podijele i treba podijeliti, pa ajmo, je li ovamo lobi, lobiraju se kako će se podijeliti, je li koja njiva, parica i slično. I uznemiravanje rodbine bilo kojim vidom, jel, bilo riječima, bilo djelima, jedan je od vidova zapostavljanja rodbinskih veza. Razlozi su dakle brojni, nepoznavanje blagodati koristi održavanja rodbinskih veza. Mnogi od nas ne znamo za ove ajete, ne znamo za ove hadise, pa nam otići tetki, otići dajđi, amiđi, svejedno, otišli. I ne poznajemo dakle opasnost zapostavljanja rodbinskih veza, da to može biti prepreka ulaska u džennet, da ne uđeš u džennet. Kada se čovjek upozna, čuje ajete, čuje vjerodostojne hadise, sve je to od Allaha subhanahu wa ta'ala objavljeno da nam ukaže na dobro i da nas sačuva zla, onda čovjek onaj vjernik koji iskreno vjeruje zasigurno će posegnuti za, je li spomenutim u tim šerijetskim tekstovima. Zasigurno slaba vjera. Onaj koji je slabe vjere svejednom, da li bio nagrađen ili kažnjen, svejednom. Orlo gorlo, njemu isto. Jel? Pa čovjek treba da jača zasigurno svoj iman. Onaj koji je slabog imana, koji oslabi svoju vezu sa Allahom, taj će oslabiti vezu sa svim drugima. A kada bude imao jaku vezu sa Allahom, gledat će, jel, i to je neminovno, nemoguće da čovjek obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, bude mu taqija, da bude bogobojazan, sve jedan vjerski propis da ispoštuje, a da ovamo bude, jel, lošeg ponašanja spram ljudima, naročito spram svojim roditeljima, rodbinom i sl. To je nemoguće. To je nemoguće. Onaj koji nastoji da ispunjava sve ono što me Allah naredio, naći će među tim naredbama posebno ove naredbe. Činjenje dobročinstva roditeljima na prvom mjestu, zatim rodbini na drugom mjestu. Zatim, oholost, kao što rekao, ima ih imućnih koji se ohole i ne žele da sjede sa rodbinom koja je siromašna. Ne žele njihovo društvo, njihovu blizinu. Ima kod nas, primjetno je, na mnogim mjestima slijepo slijedjenje svojih roditelja. Babo i majka zakačili se sa amidžom, sa dajđom, oni ne idu i ne daju ni tebi, nemoj ti čuvaš hator babe i majke. Čuvaj Allahov hator. Pa dobro, ako ne možeš i bojiš se, imat ćeš problema ako im odeš, vidit ćete da si otišao, ne znam, kuća do kuće, za među se zakačili slično, kuća do kuće, ne možeš ti preći, majka će te vidjeti, babo, imat ćeš problema, možeš nazvat, možeš pita, treba vam šta, mogu kako pomoći i slično. Zatim dugo vrijeme, kao što rekao, udaljenosti. Nismo se posjećivali, pa nam je teško da napravimo jeli prvi korak. Također zna biti razlog za postavljanja, održavanja rodbinskih veza i žestok ukor od strane naše rodbine. Eto, nismo se dugo posjetili i nekako sam odlučio da taj napravim prvi korak i čim sam ušao, prešao preko praga, e, neka si se vala na kan, e, teško ti je bilo. Ja. I onda kada čuješ svašta, pitaš se kad će ti doći opet. Ja. Zatim, opterećivanje i pretjerivanje prilikom posjete. Kao što rekao, jeli, tražimo, doćemo, najavimo se i rodbina se spremi za nas,
onda moram se ja spremiti za nju, jeli ponesem poklone, očekujem da i oni meni donesu poklone, opterećujemo jeli jedni druge i to Allah najbolje zna, utiče jeli na mnogobrojnost, na često jeli posjećivanje rodbine, okupirano s dunjalukom, jeli tako da ne nalazimo vremena za posjete svoje rodbine, velika prostorna udaljenost, nerazumijevanje rodbine, nepostojanje jeli strpljenja pri nama za tu rodbinu, počesto znamo sa drugima biti strpljivi i nastojati jeli, da im udovoljimo, ali babo, majka, rodbina, samo čekamo jedan razlog više, jeli, da budu što udaljeni od nas. Nepozivanje jeli, rodbine na velike, posebno velike skupove, kako je lijepo, dakle, kada se za Bajram rodbina okupi. Na islamski način nastojati da se jeli, taj skup održi, organizuje. Ali kada se sve sestre saberu, sva braća se saberu, ne znam, djeca, unčad i ostalo, to je prelijep skup. Pa ukoliko tada nekoga zapostavi svoje rodbine, sasigurno da mu neće biti drago. Mislit će da imaš nešto protiv njega, mislit će da nije dostojan takvog skupa, da se omalovažava, ponižava i slično, što zasigurno može da bude razlog udaljavanja njega od tebe ili tebe od njega. Jeli? Svakako, jeli ono što utiče na i što je od razloga za postavljanje rodbinske veze, zavist, mržnja, loše mišljenje, predrasude, potvora, ismijavanje ili slično što se može ili primijetiti kod rodbine. Šta nam sve pomaže održavanje rodbinske veze, otprilike dakle suprotno, da se upoznamo ili sa onim što je Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će dati onima koji budu održavali rodbinske veze i na drugoj strani čime Allah prijeti onima koji budu zapostavljali rodbinske veze, nastojati jeli da budemo strpljivi sa svojom rodbinom, naročito danas kada su mnogi daleko od vjere, nastojati da budemo strpljivi, jeli da prihvatamo jeli njihove greške, ono što pogriješe jeli prema nama, kada zatraže izvinjenje, da im pređemo jeli preko toga, da im prihvatimo jeli njihovo izvinjenje, da nastojimo što je god moguće više da koristimo svoju rodbinu, a pogotovo jeli kada je riječ jeli o vjeri. I dakle ono što je prethodilo, o čemu smo jeli govorili na početku, kako, na koji način, jeli održavati rodbinske veze. Allah subhanahu wa ta'ala molim da mene i vas pomogne u održavanju rodbinske veze, da na ispravan način shvatimo ove kuranske ajete i hadisa Allahovog poslanika alejhi selam, shvatimo važnost rodbine u našem životu, shvatimo da ona vrlo lahko može biti put, način našeg ulaska u džennet, isto tako vrlo lahko može biti put, način našeg ulaska u džennet. Može biti razlog produžetka našeg života, bereketa u našem životu, da nam se poveća opskrba i na drugoj strani da nam se umanji, da izgubimo sve to. Pa Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas pomogne u održavanju rodbine, održavanju veze sa našom rodbinom. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.